Učenici, učenici odeljenja petog dva. A ovo je Zoran Marković, profesor srpskog, pa ćemo tokom školske godine i svih ovih godina i da se bolje upoznajemo i da bolje sarađujemo. Mašić Maja. Mitić Stefan. Stojanović Matija. Potić Matija. Ristić Iva. Tošić Katarina. Jelenković Jana. Kostić Mateja. Mladenović Strahinja. Kostić Sandra. Anđelović Davi. A izvinite, da vas ne poslušam Jelena. Marić Jovana. Naumović Muna.